Učenici osnovnih škola iz Kragujevca, Pranjana, Batočine i Požege pokazali su svoje umeće u lutkarstvu na 19. regionalnoj smotri, takmičenju koje je i ulaznica za međunarodnu u Novom Sadu. Od 8 grupa koliko ih je nastupilo, dve su bile iz osnovne škole Dragiša Luković-Španac, koja je regionalni centar lutkarstva, a ujedno i domaćin ovog festivala već nekoliko godina. Deca su, kažu u ovoj školi, veoma zainteresovana za lutkarstvo. Deca ovde pokazuju svu svoju inventivnost, pokazuju svoju želju za druženjem, pokazuju umeće u radu sa lutkama, u radu sa nastavnicima i najbitnije što se deca iz raznih sredina, iz raznih gradova sa nivoa Republike, znači druže, igraju i takmiče se za jedno međunarodno takmičenje koje se odigra u Novom Sadu. U školi Dragiša Luković-Španac lutkarstvo se ne neguje samo u okviru sekcije, već se lutke koriste i u nastavi, a posebno su se dobro pokazale u radu sa inkluzivnom decom. Nastavnicima je na raspolaganju oko 60 lutaka koje su sa puno entuzijazma napravljene u samoj školi. Lutkarstvo u ovoj školi živi već 8 godina i od bukvalno prve predstave koje smo napravili uspeli smo da se nametnemo i već 8 godina jedna od grupa iz naše škole, znači nekad obe, nekad pojedna, nastupaju na tom međunarodnom takmičenju u Novom Sadu, na Fošu i osvajamo i nagrade čak, što za lutke, što za animaciju lutaka, što za tekst. Pored dobre zabave i edukacije, bavljenje lutkarstvom u osnovnoj školi Dragiša Luković-Španac razvija i takmičarski duh. Ova škola godinama učestvuje na festivalu lutkarstva i osvaja nagrade. Ovogodišnja međunarodna smotra lutkarstva osnovnih škola biće održana u Novom Sadu u aprilu, a na njoj će se naći najbolje predstave sa regionalnih takmičenja iz Kragujevca, Niša i Sombora.